Padavica, amigo, šta reći? Padavica! Sve mi se čini da me tiket sad neće, neću dobiti, amigo! Ja mi neću dobiti sad naravno 2-3 mjeseca, ono, klasična! Klasna subota, amigo! Jučer sam malo zaronija! Moga bi se danas malo opustiti, ono, amigo! Moga bi se malo danas opustiti, tim razna ga za vašu informaciju! Za vašu informaciju, evo, kje sam lovila, amigo! Schalke Sandhausen! 3 više gola, amigo! Zrinski posluše! 3 više gola, amigo, nemila! Greuther Fürth Hoffenheim, duja amigo na Hoffenheim. Köln Borussia Mönchengladbach, 3 više gola amigo. Wolfsburg Dortmund, 3 više gola amigo, nemila. Hertha Augsburg, jedinica ko Dubai. Liverpool Southampton, prvo poluvrijeme jedinica. I Villarreal Barcelona, jedinica amigo, to ko Dubai, nemila. 6, 7 i 8, da amigo uđe u teški nemili drinking.